Niški advokat Srđan Aleksić, koji će predvoditi međunarodni tim za pisanje tužbe protiv 19 zemalja članica NATO-a koje su 1999. godine bombardovale Srbiju, izjavio da se nada da će tužba biti podnešena do kraja godine. On kaže da će tužba na kojoj se radi poslednjih godinu dana biti potkrepljena istraživanjima stručnjaka iz raznih oblasti, medicine, prava, fizike i hemije. Aleksić je istakao da se najveći broj obolelih od kancera nalazi na jugu Srbije, zbog čega je i prvi pripremni sastanak za pripremu tužbe protiv 19 zemalja članice NATO-a koje su 1999. godine bombardovale Srbiju, održan u Nišu, dodavši da će ovakvi skupovi biti održani u Vranju i Leskovcu. On je ocenio da je tužba osnovana i da se uzročno-posledičnim vezama između bombardovanja i obolevanja od kancera i drugih bolesti bave i komisije u drugim zemljama. Aleksić je kao primjer naveo istražnu komisiju italijanskog parlamenta koja je nakon dužih istraživanja pre dva dana zaključila da postoji jasna veza između izlaganja osiromašenom uranijumu i obolevanja italijanskih vojnika koji su na Kosovu i Metohiji proveli 3 mjeseca. On je dodao da Savez za pripremu tužbe protiv NATO-a, čije će sedište biti u Nišu, ne traži podršku vlasti. Aleksić je najavio održavanje velikog skupa u Nišu krajem maja ili početkom juna, na koji će biti pozvani eminentni stručnjaci koji se bave ovom tematikom. Nadam se da će tužba biti podnešena do kraja godine, kaže Aleksić. Profesor krivičnog prava Sreto Nogo rekao je da je formirana nevladina organizacija osiromašeni uranijum, koji će pomoći obolelima od kancera da bez naknade pokrenu tužbe protiv NATO-a. Pred Privrednim sudom u Leskovcu za 20. februar zakazano je ročište na kome će biti otvoren predstečajni postupak za privredno društvo za ugostiteljstvo, turizam i usluge Vranje, koje se od 2011. nalazi u vlasništvu države. Kada prođemo kroz proces sređivanja svih dokumenata od finansijskog stanja do popisa imovine, oglasit ćemo javnu prodaju imovine ovog preduzeća, čiji najvažniji segment svakako objekat hotela u centru Vranje, izjavio je Dragan Stevanović, državni sekretar u Ministarstvu ekonomije. On precizira da će se uraditi procena koji bi model prodaje bio najbolji, da li da to bude prodaja pravnog lica ili imovinskih celina, što će ponajviše zavisiti od zainteresovanih potencijalnih novih vlasnika. Za Stevanovića je nerealno da svi objekti u vlasništvu nekadašnjeg ugostiteljskog preduzeća budu prodati u paketu, ali svakako da će potencijalnim kupcima biti ponuđeni najbolji uslovi. Nezvanično u Vranju se poslednjih dana može čuti da postoji zainteresovanost kompanije Braća Karić za kupovinu hotela u centru grada, ali tu informaciju niko nije ni demantovao, ali ni zvanično potvrdio. Osim manjih hostela u Vranju ne postoji objekat koji odjednom može da primi veći broj gostiju na prenoćište Iskrenu, od kada je hotel Vranje zatvoren zbog velikih dugova maja 2015. godine, prenosi Danas. Gimnazija Bora Stanković u Vranju dobija novo odeljenje za obdarene učenike u oblasti informatike i informacionih tehnologija. Vranjska gimnazija dobija ovo odeljenje među 13 škola u Srbiji, a polaže se posebni prijemni ispit pre polaganja završnog ispita. Profesori Vranjske gimnazije držat će pripremu za sve zainteresovane učenike završnih razreda sa teritorije Pčinjskog okruga. Imajući u vidu da postoji veliko interesovanje za ovo odeljenje i stav nadležnog ministarstva da je potrebno i dalje ulaganje u razvoj IT tehnologija, odobren je upis za 20 učenika specijalnog računarskog odeljenja. Kako postoji interesovanje učenika da po završetku srednje škole nastave usavršavanje na pojedinim fakultetima, pre svega na ETF-u, FON-u i Matematičkom fakultetu, ove smeri je odlična priprema za dalje školovanje, ističe u gimnaziji Bora Stanković. Lovačko udruženje Fazan iz Vranja organizuje u nedelju sabor lovaca Vranjski Vuk. Lovački sabor će se održati u Katalenačkom rudniku kod Vranjske banje. Prema najavama organizatora, planirano je nadmetanje u vitiškim disciplinama, i to u spremanju lovačkog gulaša, nadlačenju konopca, bacanju kamena s ramena i skoku u dalj.